Lijep pozdrav svima i dobrodošli u pregled sedmice. Završena još jedna runda kvalifikacija za evropsko prvenstvo. Ultras i Paris Saint-Germain spremaju proteste protiv Neymara. Virgil van Dijk potpisao novi ugovor sa Liverpoolom. David Beckham želi dovesti Lea Messija i Luisa Suareza. Iza nas je još jedna izuzetno uzbudljiva fudbalska sedmica, prije svega zato što smo imali jako puno utakmica i to onih reprezentativnih. Još jedna runda kvalifikacija se završila, te su se sada igrači vratili u svoje klubove. A mi sada idemo na kratak pregled kvalifikacijnih utakmica. Naravno, pregledat ćemo samo rezultate i grupe balkanskih reprezentacija. Kosovo je u ovom kvalifikacijnom ciklusu ostvarilo pobjedu i poraz. Najprije su pobijedili Češku rezultatom 2:1, da bi nakon toga izgubili od Engleske rezultatom 5:3. Srbija je bilježila isti rezultat kao i Kosovo, odnosno pobjedu i poraz. Najprije su poraženi od Portugala rezultatom 4:2, da bi nakon toga savladali Luksemburg rezultatom 3:1. Hrvatska je pak ostvarila pobjedu i neriješen rezultat, najprije su savladali Slovačku rezultatom 4:0, da bi nakon toga odigrali iznenađujuće 1:1 sa Azerbejdžanom. Slovenija je bila najuspješnija reprezentacija sa Balkana, te su oni ostvarili dvije pobjede. Oni su savladali Poljsku rezultatom 2:0, te Izrael rezultatom 3:2. Makedonija je u ovom kvalifikacijom ciklusu upisala neriješen rezultat i pobjedu, najprije su odigrali 1:1 protiv Izraela, da bi nakon toga savladali Latviju rezultatom 2:0. Bosna i Hercegovina je upisala pobjedu i poraz, najprije su slavili za 5:0 protiv Lihtenštajna, da bi nakon toga izgubili od Armenije rezultatom 4:2. Upravo je u Bosni i Hercegovini bilo najburnije ove sedmice, jer je Robert Prosinečki nakon poraza od Armenije ponudio ostavku u Fudbalskom savezu Bosne i Hercegovine, da bi nakon toga on povukao ostavku te ipak odlučio ostati na klupi reprezentacije Bosne i Hercegovine. Prosinečki tako nastavio voditi reprezentaciju Bosne i Hercegovine na putu za Euro 2020. godine. Mesut Özil bi u januaru trebao napustiti Arsenal. Jedan od razloga jeste zato što on ove sezone nije upisao niti jednu minutu pod vodstvom Unaia Emerya. Navodno je primarni cilj Arsenala da upravo u januaru proda Mesuta Özila. Kako javio engleski mediji, u njegov ostanak u Arsenalu više ne vjeruje niko, a za Özila su zainteresovani brojni klubovi iz Amerike i Turske lige. Virgil van Dijk je ove sedmice produžio ugovor sa Liverpoolom. Prema trenutnom ugovoru van Dijk je zarađivao 125.000 funti sedmično, dok će sada zarađivati 200.000 funti sedmično. On će novi ugovor sa Liverpoolom potpisati do 2025. godine. Mario Mandžukić nije u planu Mauricija Sarija, pa bi tako i on u januaru mogao promijeniti sredinu. Mandžukić nije zadovoljan statusom u Juventusu, te ovaj 33-godišnji napadač želi promijeniti sredinu. Ako je vjerovati posljednjim špekulacijama, nova destinacija ovog Hrvata treba bi biti Manchester United, koji je izuzetno zainteresovan za njegove usluge. Sa druge strane, jedan Balkanac nezadovoljan je upravo u Manchester Unitedu. Radi se o Nemanji Matiću, koji bi isto tako mogao napustiti United već u januaru. Matić navodno nije u dobrim odnosima sa trenerom Manchester Uniteda Ole Gunnarom Solskjaerom, te je to još jedan od razloga zašto on želi napustiti klub. Prema pisanju engleskih medija, za Matića su zainteresovan Juventus, a on je navodno i velika želja novog trenera Intera Antonija Contea. Iako je ostao u Paris Saint-Germainu, Neymar više u Parizu uopšte nije omiljen. Pa tako Ultras i Paris Saint-Germaina spremaju proteste protiv Neymara. Neymar se oporavio od povrede, uskoro bi trebao zaigrati, međutim navijači Paris Saint-Germaina se ne slažu s tim. Tako da su oni najavili bojkot utakmica Paris Saint-Germaina sve dok Neymar igra. Odnosno, oni neće prisustvovati novim utakmicama Paris Saint-Germaina sve dok je Brazilac u klubu. Rat između navijača Neymara je počeo, a nove špekulacije o njegovom prelasku u Barcelonu već u januaru ove godine su počele. Možemo očekivati novu sagu čim se otvori prijelazni rok. Sa druge strane, ipak dobre vijesti u Parizu. Iako se očekivalo kako će pauzirati mjesec dana, Kylian Mbappé već se vratio treninzima. Mbappé se od povrede oporavio za samo 2 sedmice, te će on tako biti spreman za dolazeće utakmice Paris Saint-Germaina. Novi problemi su ponovo u Real Madridu, ponovo su u pitanju povrede, a ovog puta povrijedio se Luka Modrić. Radi se o povredi aduktora desne noge, a zbog ove povrede Luka Modrić će sa 13 bivati oko 2 sedmice. Ove sedmice dosta se pisalo o transferima u Barceloni i to o transferima njihovih najvećih zvijezda Lea Messija i Luisa Suareza. Mnogi španski mediji pišu kako ih na zalasku njihove karijere želi dovesti David Beckham u svoj novi klub u američkoj MLS ligi Inter Miami. Suarez trenutno nema namjeru napustiti Barcelonu, dok je Messi u nedavnom intervju izjavio kako je Barcelona njegov dom, te kako on tu želi osvajati trofeje i ostati do kraja karijere. A da li će Beckham za nekoliko godina nagovoriti ovaj dvojac da mu se pridruži, ostaje da se vidi. To bi bilo to što se tiče pregleda sedmice, a idemo sada pogledati tko je to igrač sedmice. Igrač pregleda sedmice prema velikoj većini vaših glasova jeste Emir Spahić, koji je doživio saobraćajnu nesreću. Za novog igrača sedmice možete već sada glasati u komentarima, te lajkati like komentare ostalih osoba, a idemo sada na centralno pitanje. Može li Atletico Madrid osvojiti La Ligu? Ove sedmice u glasanje učestvuje 921 glasač, 55% glasača smatra kako Atletico Madrid ne može osvojiti La Ligu, dok 45% glasača smatra kako oni mogu osvojiti La Ligu. A centralno pitanje za narodnu sedmicu glasi: da li će Beckham uspjeti dovesti Messija i Suareza? Link za glasanje metod u deskripciji, glasati možete kao uvijek do narodnog petka kada si narodni put gledamo, a do tada veliki pozdrav!